Apoteka Tilija, popust 13%. Hotel Požega u svojoj ponudi ima komforne sobe sa ekskluzivnim apartmanima, elegantnog i nenametljivog dizajna, nameštaja toplih boja, komfornim ležajima, odabranim pićem mini bara, bežičnim internetom, individualnom klimatizacijom, LCD televizorima, vrhunske rezolucije. Pored udobnog smeštaja, hotel obezbeđuje usluge banket i catering servisa u nekom od naših prostora ili na vašoj lokaciji. U okviru hotela nalazi se restoran Garden, idealan da započnete dan šoljicom prave kafe ili čokoladnim dezertom. Uživate u posebno pripremljenom obroku, u prijatnoj i opuštajućoj atmosferi. Bilo da želite doručak na bazi švedskog stola, poslovni ručak ili tematsku večeru, mi smo tu da kreiramo svaki detalj vašeg događaja. Odaberite posebnu ponudu za organizaciju banketa i zaradite benefite u korišćenju ostalih hotelskih usluga. U svaku novu organizaciju nagradit ćemo vas i novim popustima. Akcijska ponuda stanova u Požegi površine od 47 do 67 kvadrata, ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, krastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Građani Srbije moći će od 1. jula putem portala e-uprave da naruče nove vozačke dozvole koje će im poštom stizati na kućnu adresu, rekao je direktor vladine kancelarije za IT i e-upravu Mihajlo Jovanović. Jovanović je najavio da će u saradnji sa MUP-om putem portala e-uprava biti obezbeđena i usluga poručivanja uverenja o nekažnjavanju. Prema njegovim rečima, u Srbiji se godišnje izda oko 1,7 miliona uverenja o nekažnjavanju, a građanima će biti omogućeno da ga poruče putem portala e-uprava i da ga preuzmu u policijskoj stanici, što će im znatno uštedeti vreme i novac, prenose beogradski mediji. Jovanović je najavio i da će u narednih meseci po dana u Kragujevcu početi izgradnja drugog državnog data centra, pet puta većeg od postojećeg u Beogradu, koji će obuhvatati 10.000 metara kvadratnih prostora. On je naveo da je reč o kapitalnom infrastrukturnom projektu elektronske uprave koji podrazumeva izgradnju velikog centra za skladištenje podataka koji će biti pet puta veći nego onaj koji postoji u Beogradu. Zahvaljujući izuzetno kvalitetnom pedagoškom radu koje je prepoznato od strane Ministarstva prosvete Srbije, osnovna škola Emilija Ostojić je bila domaćin završnog državnog takmičenja pod nazivom RoboInt. Ovo takmičenje se po peti put organizuje, a na njemu učestvuju sve osnovne škole u državi sa ciljem da se tehnika i robotika što ranije implementiraju u naše školstvo. Prisutne takmičare i goste pozdravili su direktor osnovne škole Emilija Ostojić Mirjana Vasiljević i glavni organizator takmičenja profesor Miloš Soro. Kolege, profesori, saradnici, uvaženi gosti, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu u našu školu, u naš grad. Naša škola je prvi put u istoriji domaćin republičkog takmičenja. Zadovoljstvo koje osjećam sa profesionalne strane, kao profesor tehničkog i informatičkog obrazovanja, sada kao direktor škole, je upravo činjenica da je to takmičenje iz robotike. Godinama unazad pripremala sam svoje učenike baš za ovo takmičenje. Razvoj tehnologije uslovio je da se sve oko nas rapidno razvija. Aktivnosti koje su ne tako davno činile nemogućim, danas su deo svakidašnjice. Proces obrazovanja takođe doživeo je velike promene. Jedini predmet koji ide u korak sa vremenom je tehnika i tehnologija. Srećna sam i ponosna što danas mogu da pozdravim moje profesore fakulteta
koji su istaknuti stručnjaci u ovoj oblasti. Pozdravimo ih aplauzom. Neko ko je, mogu sa sigurnošću reći, najzaslužniji za promociju i unapređenje samog predmeta je profesor dr. Dragan Golubović, nekadašnji dekan Tehničkog fakulteta u Čačku, veliki stručnjak. Pozivam profesora Golubovića da primi zahvalnicu. Baš lepo, to je iznenađenje. Predstavnici organizatora pre početka takmičenja uručili su priznanja zaslužnim pojedincima koji pregalački rade na implementiranju robotike u naše obrazovanje, a posebno priznanje od strane organizatora takmičenja uručeno je nastavnici Tehničke osnovne škole Petar Leković, Natali Diković. Da li ste iznenađeni sa tim priznanjem? Da, veoma. To je pogotovo zato što to dolazi od kolega koji su prepoznali neki moj rad, a ja sam zaista iznenađena i više nego iznenađena, jer zaista nisam očekivala priznanje. To je izuzetna zahvalnost koju dugujem mojim kolegama, zajedničkom, to je saradnja jedna dugogodišnja između svih kolega na nivou Srbije. Mi imamo odličnu saradnju, mi na Zlatiborskom okrugu sa svim ostalim okruzima, i smatram da će se to i nastaviti. Prosto je ovo jedno obavezujuće priznanje koje nije samo za zahvalnost, da osjećate zahvalnost, nego vas obavezuje da nastavite dalje, da radite istim, ako ne i većim intenzitetom nego sada. Stavljam da će ovo da u stvari bude inicijalna kapisla, da se malo militantno izrazi, za dalje uključivanje dece, i da će to u stvari da podstakne mnogu decu koja do sad nisu razmišljena na taj način da se priključe, i da na taj način ćemo u stvari omasovljavati ne samo u Požegi i u Zlatiborskom okrugu, već se na taj način vrši omasovljavanje dece koja učestvuju u ovome na celoj teritoriji Republike Srbije. Poznavanje savremenih tehnologija uvele su i dodatne izmene u sistemu obrazovanja koje mora pratiti razvoj tehnologije i nauke, pa su na ovom skupu učestvovali i bili gosti eminentni stručnjaci iz ovih oblasti, ne samo iz Srbije, već iz Hrvatske. Ovo je peto takmičenje iz ove oblasti savremene tehnologije, robotika i interfejs tehnologija za osnovne škole. Organizujemo po celoj Srbiji i u nadi da ćemo na taj način motivisati veći broj učenika i naravno i nastavnika da se bavimo ovom oblašću. Koliko je značajno za mlade, da odnosno za osnovce, da se što pre uključe u savremene tehnologije? Okruženje i naša budućnost razvoja i društva u celini, razvoja tehnike i tehnologije je dovoljan razlog da učenici i mladi se uključe veoma rano u istraživački deo, u inoviranje, u stvaranje novih proizvoda, u nastupima svojim, prezentovanju svojih radova, i da tako stiču iskustva, pa naravno i znanja, da sa drugim učenicima razmenjuju ta znanja i ta iskustva, i da na taj način i sami sebe nadograđuju i naravno sveukupno okolinu. Jesu li naša deca talentovana za robotiku i savremenu tehnologiju? Iako smo mi možda i kasno krenuli sa ovom oblašću u odnosu na razvijenije zemlje i Evrope, trudimo se da održimo korak. Ministarstvo je već, evo, ovo je peta sezona kako organizujemo ovo takmičenje, prepoznala na neki način ovu aktivnost i podržava je, i čini mi se da je i budućnost u ovoj oblasti. I naravno da su učenici ti koji će to da nose, ali bez nastavnika, bez entuzijazma njihovog, bez njihovog angažovanja, nemamo rezultate.
I čime je to škola Emilija Ostojić zaslužila baš da se ovdje danas organizuje finalno takmičenje u robotici? Da, ovo je dakle, republičko takmičenje. Škola je pokazala i interes time što su već ranije učestvovali na ovom takmičenju i njihov interes, njihova volja i želja je, čini mi se, prevashodno odlučilo tome i zaista su organizovali jako lepo, potrudili su se da ugoste tih 72 učenika, njihove nastavnike i goste, tako da zadovoljni smo se. Kako je doprinos škole Emilija Ostojić samom razvoju tehnike, tehnologije i tehničkog obrazovanja? Vjerovatno su dobro radili kada su dobili državno takmičenje, odnosno završno državno prvenstvo iz robotike. Tako je. Zasluga je direktora ove škole, Mirjanina, najveća, koja je sad direktor tu, sticajem okolnosti, ali i srećom možda, da baš ovo takmičenje danas se održava ovdje. Nije to slučajno. To je zasluga iz dugogodišnjeg bavljenja ovom oblasti onako kako se to očekuje da se radi u osnovnim školama. U svim osnovnim školama se baš deo koji se odnosi na informatičke tehnologije ne realizuje na najbolje mogući način, iz određenih objektivnih razloga. Ili nema sredstava, nema uređaja, ili nastavnik nije obučen za to, ili nema volje. E ovdje, u ovoj školi, iako nije Bog zna kako bila opremljena škola svoje vremena, kad je ova škola započinjala da se bavi ovom problematikom, danas, zahvaljujući pod broj jedan nastavnici i pod broj jedan Mirjani Vasilijević, koja je praktično uspjela da od početka, od ničega stvori jedan gigant za obrazovanje djece u ovom delu, u ovom segmentu robotike. Robotika u tom smislu trebala bi da na neki način se razvija i u drugim školama i tako dalje, međutim zato trebaju i kadrovi i oprema i volja. 70 učenika koji su se plasirali na završno takmičenje iz svih okruga Srbije imali su teoretske zadatke u vidu testa i prezentacije svojih radova, a potom su pred eminentnom komisijom morali da brane svoj rad. Inovacije, maštovitost kao i nivo znanja koji su učenici pokazali su bili na visokom nivou. Ivan Jurić iz Zagreba, recite nam koliki je značaj saradnje između naše dve države kada je u pitanju robotika i razvoj tehnike među najmlađima? Veliki je značaj. Robotika kao dio tehnologije danas jako napredne u cijelom svijetu. Ne trpi zaostajanje, ne trpi zatvaranje u nekakove prostore vlastite, nego baš je predviđeno da se radi razmjena što je moguće više znanja i vještina između nas nastavnika i između učenika kojima ćemo mi to znanje prenijeti i učiti. Na ovom natjecanju, na ovom takmičenju se vidjelo potencijal koji postoji i on je stvarno vrlo velik i značajan za neku buduća vremena. Vi ste u Evropskoj uniji već odavno i primećujete li razliku između pedagoškog pristupa kod nas i kod vas? Ne. Dapače, u nekim stvarima je još bolje u Republici Srbiji nego kod nas, od broja sati, tehnike i tehnologije. A što se tiče samih učenika i rada sa učenicama, manje više je to na jednom vrlo visokom standardu, bar iz područja robotike. I ja ovdje dolazim već skoro 10 godina i imam dosta dobar uvid u stanje koje je u vezi radova učenika vezani za robotiku. I imate nameru proširenja saradnje ne samo sa osnovnim školima, već i sa srednjim tehničkim školama? Da, to je jedan od razloga zašto sam ja ovdje, je proširenje saradnje između tehničke škole iz Požege i moje škole iz Ruđer Bošković iz Zagreba. Na području mehatronike, koje je ovdje na jednom izuzetno visokom nivou kao i kod nas, i jako dobro će doći da razmijenimo iskustva, znanja i ono sve što radimo u našoj dvije škole. Ne treba govoriti o značaju za unapređenje našeg obrazovanja i praćenje savremenih tokova društva.
Učenici su svojim radovima pokazali i dokazali ogromno interesovanje za robotiku, pa se sa pravom može reći da su svi pobednici koji su se plasirali na ovom nivou. Na kraju još jednom treba istaći odličnu organizaciju ovog takmičenja, kolektiv osnovne škole Emilija Ostojić, koja se na pravi način predstavila ne samo sebe, već i naš grad. Osmu godinu po redu Dečije odjeljenje Narodne biblioteke organizuje izlet za najmlađe članove čiji su radovi na tradicionalnom takmičenju proglašeni za najuspešnije. Kako sami organizatori ističu, od dobrih stvari ne treba odustajati, posebno ako usrećuju druge, i to one najmlađe, a zato ih treba i nagraditi. Nagrađene bibliobubice danas su imali druženje u svom dečijem kutku Narodne biblioteka Požega. Već osmu godinu dečije odjeljenje Narodne biblioteke organizuje zaista jednu predivnu akciju, da kažem, gde učestvuju najmlađi čitaoci i najmlađi posjetioci biblioteke. Evo, koristim priliku i da se zahvalim televiziji Požega, jer ona sve ove godine, dakle već osam godina, pratila našu akciju i naš program za podsticanje čitanja Biblije Bubamare, Biblije Pčelica, dakle od samog početka. I kao što ste lepo rekli, već osam godina mi negujemo tu akciju i trudimo se da je unapređujemo i da u toj akciji učestvuje što više dece. Dakle, već osam godina mi animiramo decu da učestvuju u programu za podsticanje čitanja, da im olakšamo taj početak samostalnog čitanja kroz ovaj atraktivan program koji je ovako i vizuelno primamljiv. Dakle, određujemo 10 knjiga koje oni za 4 meseca pročitaju. U školama, naravno, sarađujemo sa učiteljima i sa roditeljima i smatram da samo tako zajedno bibliotekari, učitelji i roditelji mogu da zajedno pomognu deci da oni savladaju te samostalno čitanje i da postanu uspješni čitaoci od sada pa nadalje. Dakle, ova akcija podrazumeva i završni kviz i to je upravo danas, nagrađivanje, a sutra već idemo na nagradni izlet. Dakle, sutra deca koja su na testiranju pokazala najbolje rezultate imaju prilike da obiđu biblioteku u Čačku, biblioteku u Kraljevu gdje će se susresti sa čak 6 dečijih pisaca, manastir Žiču gdje će se družiti također sa decom iz Žiče i Vrnjačku banju kao za kraj također u biblioteci. Dakle, rezultati testiranja i danas naravno pozdravljamo učesnike u osnovnoj školi Emilija Ostojić su pokazali da u prvom razredu, to su nam ovdje ovi zeleni drugari, najbolje rezultate ostvarili su Vuk Mitrović. Ajmo jedan aplauz. Bravo. Ajde, Vuče, reci nam, je bilo teško da se čita? Meni je bilo baš zabavno. A pisao si i dnevnik čitanja, jel tako? Još jednom što si fenomenalno uradila test, to je baš bilo onako sve precizno, jel 10 poena, koliko je bilo? 9,5, malo nešto, ali dobro je to, bilo super. Veliki aplauz za njega. Jelena Nikolić. Jelena, ja moram da ti čestitam zato što je tvoj dnevnik čitanja odraz jednog velikog truda i ljubavi prema knjigama i ne samo što je ovako lepo ilustrovan, nego je svaka knjiga prepričana da tako, tvojim rečima, pa onda ovaj... Već sutra, u sredu, najuspešniji i najmlađi ljubitelji knjige odlaze na jednodnevni izlet do Vrnjačke banje. Na ovom izletu najmlađi će posjetiti biblioteku u Čačku, potom biblioteku u Kraljevu gdje će im biti upriličeno druženje sa dečijim piscima, a posjetit će i manastir Žiču, kao i biblioteku u Vrnjačkoj banji gdje će imati i priliku za obilazak najlepšeg i najpoznatijeg banjskog lečilišta u Srbiji. Turneja Filmskog festivala Slobodna zona biće organizovana od sredine aprila do kraja juna u preko 50 gradova i mesta u Srbiji. Požeški filmski sladokusci imaće priliku od 27. maja do 2. juna da potpuno besplatno pogledaju filmove za koje se u Beogradu, Novom Sadu i Nišu tražila karta više. Predvodnik ovogodišnjeg izbora je film Leto, koji je svečano otvorio novembarski festival u Beogradu, a u pitanju je igrano ostvarenje o ruskom novom talasu koje oslikava ljubav, bunt i rock'n'roll u Leningradu
80. godina prošlog veka. Na repertoaru će se naći i švedski dokumentarac Bergman, Godina života, igrani film Kapetan, film Srbenka, koji je u Kanu proglašen dokumentarcem godine i koji je osvojio srce Sarajeva za najbolji dokumentarni film, kao i igrani film Tri lica, rekao je Srđan Stevanović, direktor Sportsko-kulturnog centra. Iznenađenje 20. kola opštinske fudbalske lige dogodilo se u Gorobilju, gde je domaći tim zaustavio favorizovane Vranjance i tako ih verovatno izbacio iz trke za najviši plasman. U ostalim duelima postignuti su očekivani rezultati. Najviše drame viđeno je u Glumču, gde je domaćin, iako favorit, tek u posljednjim sekundama susreta stigao do planiranih bodova. Rezultati 20. kola su sljedeći: Gorobilje Avijatičar 2-0, Dobrinjac Bakionica 0-3, Trešnjica Blagaja 1-2, Duškovci Borac 1-3, Glumač Plavi Tok 2-1. U ovom kolu Slobodan je bio napredak. Bakionica je prva sa 45 bodova, dok je Glumač iskoristio kiks komšija i pretekavši ih stigao do pozicije broj 2, sa 7 bodova manje od trenutnog lidera. Avijatičar iz Vranjana je sada treći sa 37 bodova. Glumač i Avijatičar imaju i utakmicu manje. Na začelju tabele je i dalje sve po starom. Blagaja je deveta sa 18 bodova, 7 više od pretposlednje Trešnjice iz Tvrdića, dok je na posljednjem 11. mestu Dobrinjac iz Donje Dobrinje sa samo 6 osvojenih bodova.